Ukupno planirana sredstva za finansiranje javnih rashoda u budžetu općine Tuzla za 2013. godinu u iznosu od oko 44 milijuna konvertibilnih maraka ostvarena su u iznosu od oko 40 milijuna konvertibilnih maraka ili 90,51%. Tokom 2013. godine iskazan je deficit u iznosu od 721 hiljadu konvertibilnih maraka koji je pokriven prihodima iz budžeta 2014. godine. Time je onemogućeno stvaranje takozvanog akumuliranog deficita. Mi smo, možemo reći, općina Tuzla u prilično povoljnoj situaciji što se tiče ostvarenog deficita, jer procena deficita iznosi 1,8% od ukupno ostvarenih prihoda i nadamo se da ćemo i taj deficit anulirati tokom 2014. godine. Najviše sredstava, kao i prethodnih godina, 40%, utrošeno je na izgradnju komunalne infrastrukture, dok je 19% sredstava izdvojeno za oblast društvenih djelatnosti. Obaveze po osnovu duga i zaduživanja su uredno izmirivane u 2013. godini, tako da možemo reći da budžet općine Tuzla nije imao problema sa likvidnošću u 2013. godini i evo to pokazuje i realno planiranje samog budžeta i takav trend se nastavlja u 2014. godini. Isakovićeva napominje da je trend pada prihoda uslovio da se ne mogu finansirati veliki projekti iz oblasti komunalne infrastrukture, zbog čega se općina Tuzla u prethodnim godinama morala zadužiti sredstvima Razvojne banke. Na sjednici kolegija općinskog načelnika, između ostalog, usvojeni su izvještaju o radu preduzeća, čiji je osnivač ili su osnivač općina Tuzla. Na sjednici je razmatrana i analiza problematike zapošljavanja sa posebnim akcentom na zapošljavanje mladih.